Dobroveče, poštovani gledaoci. Ja sam Boris Šuman, a vi pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Oktobar je mjesec posvećen prevenciji raka dojke, pa će tim povodom veliki broj zdravstvenih ustanova, fakulteta, srednjih škola i različitih društava organizovati promotivnu šetnju Korakom do zdravlja. Cilj akcije je skretanje pažnje na značaj screening pregleda za rano otkrivanje raka dojke i važnost odazivanja žena na mamografski pregled. Također, akcija promoviše fizičku aktivnost i pravilnu ishranu kao zdrave oblike ponašanja u očuvanju i unapređenju sveukupnog zdravlja u prevenciji raka dojke. U Severno-Bačkom okrugu je od raka dojke u 2012. godini obolelo 139 žena, od čega je 51 umrla. U Srbiji svake godine oboli oko 4600 žena od raka dojke, a oko 1600 žena umre. Ovo je trenutno vodeća maligna bolest kod žena, kako u razvijenim zemljama, tako i u zemljama u razvoju. Od ukupnog broja novoobolelih žena u svetu, 20-30% su mlađe od 50 godina, a oko 33% su starosti od 50 do 64 godine. Ministarstvo zdravlja Republike Srbije i Kancelarija za screening su predložili da ove godine slogan obeležavanja oktobra meseca bude šta ćete danas uraditi za zdravlje vaših grudi. Izbor životnih navika igra ključnu ulogu za zdravlje grudi svake žene. Stoga su redovna fizička aktivnost ove godine, izbalansirana ishrana kao i normalna telesna masa prepoznati kao oni faktori koji čuvaju zdravlje grudi svake žene. Oktobar se širom sveta obeležava kao mjesec borbe protiv raka dojke kako bi se skrenula pažnja na rasprostranjenost ove bolesti. Cilj obeležavanja je podizanje svesti o značaju prevencije i ranog otkrivanja raka dojke. Upravo će tim povodom sutra biti organizovana promotivna šetnja Korakom do zdravlja, na kojoj će učestvovati veliki broj zdravstvenih ustanova, škola, fakulteta i društava koja se bore protiv ove bolesti. Na neke faktore možemo uticati, na neke ne možemo uticati. Na faktore spoljne sredine možemo pokušati da utičemo i da ih otklonimo. Ali za nastanak bolesti često je krivo i naše ponašanje, znači naše navike, navike pre svega što se tiče u ishrani, fizičkoj aktivnosti, pušenju, prekomernom izlaganju suncu. Znači to je ono o čemu možemo sami da vodimo računa. Nešto više od 4000 žena je dobilo poziv na kućnu adresu za pregled mamografijom. Patronaža je obišla još 1771 ženu koje se nisu odazvale na poziv i ponovo ih pozvale. Najveći procenat žena, nešto više od 60%, se nije odazvalo pozivu i nisu uradile mamografiju. Ono što brine zdravstvene radnike, čak ni one koje su pozvane ponovo, veliki broj nije želao da se odazove besplatnom pregledu. Statistika govori da je svega svaka treća žena prihvatila da ode na pregled. Učenici Srednje politehničke škole u Subotici u Goranskom rasadniku učili su kako da presađuju biljke u okviru redovne prakse koju obavljaju. Bila je to prilika da se deca upoznaju sa lišćarima i četinarima. Goranski rasadnik do sada je ugostio mnogo učenika iz osnovnih i srednjih škola sa ciljem da nauče kako da sačuvaju prirodu. Oko 16 učenika smera za pejzažnu arhitekturu u skladu sa nastavnim programom presađivali su biljke i učili kako se biljke ulončavaju. Nataša Skenderović kaže da već 3 godine dolazi na praksu u rasadnik i veoma je zadovoljna. Lepo je, svake godine dolazimo tu, treći razred sam pejzažne arhitekture, svake godine naučimo nešto novo. Danas smo popunjavali kese reznicama i peskom i onda smo sadili i donosili tu. Đaci mogu da obave i deo prakse u školi jer ima staklenik, ali više vole u Goranskom rasadniku zbog raznovrsnosti biljaka i mogućnosti da ono što nauče u školskim klupama primene i u praksi. Goranski rasadnik otvoren je ne samo za posete učenika, već i za sve druge zainteresovane. Reč je uglavnom o žbunastim vrstama, tu su neki spiree, tu su berberisi i generalno vrste koje se koriste i za parkove i za namene grada. Jako puno znači jer oni imaju samo teoretsku nastavu, imaju malo vežbe, ali nemam prostora da oni vežbaju, na primjer, razložavanje ovih dekorativnih vrsta. Zbog toga dolazimo i na praksu u Goranski rasadnik. Rasadnik raspolaže bogatim asortimanom od preko 150 vrsta šumskih i ukrasnih vrsta lišćara i četinara. Godišnje se u rasadniku proizvede oko 2 miliona lišćara i oko 100.000 ukrasnih vrsta četinara, čime se rasadnik svrstava među najveće proizvođače sadnog materijala.
U okviru projekta Naš grad sigurna kuća policajci su delili savete i flajere stanovnicima mesne zajednice Mali Bajmok kako da se zaštite i ne postanu žrtve pljačke. Projekat zajednički realizuju predstavnici policijske uprave u Subotici i mesne zajednice Mali Bajmok. Anketirani stanovnici Malog Bajmoka zadovoljni su akcijom. Kažu da se osjećaju bezbedno, ali da je i dobro da čuju neke nove savete kako da se zaštite. Dobro. Sve u svakom slučaju, savršeno. Mali Bajmok je, po meni, miran grad. Do sada nije bilo problema, valjda neće ni biti. Korisne mom sinu su već zbog toga što stavio telefon na prednjem sedištu pa provalili vrata. Projekat predviđa štampanje i deljenje lifleta, 5 radionica na kojima će naši sugrađani imati priliku da nauče kako da se ponašaju ukoliko postanu žrtve. Projekat se drugi put realizuje u našoj zemlji uz podršku misije OEPS-a sa ciljem da se podigne svest naših najstarijih sugrađana o načinu prepoznavanja i mogućnostima zaštite kako ne bi postali žrtve nekih od krivičnih dela. Osnovni cilj ove akcije je pružanje pomoći i edukacija građana kako da ne postanu žrtve krivičnog dela, odnosno da zaštite sebe i svoju imovinu. Mi ćemo danas i sutra na području mesne zajednice Mali Bajmok deliti flajere. U četvrtak je planirana prva od ukupno 5 akcija u prostorijama mesne zajednice sa početkom u 10 časova. Ukupno će biti podeljeno 2000 flajera. Projekat realizuje Policijska uprava Subotica u saradnji sa mesnom zajednicom Mali Bajmok, a uz podršku misije OEPS-a u Republici Srbiji. Projekat je prvi put realizovan prošle godine u saradnji sa Gerontološkim centrom Subotica, kada su lifleti deljeni stanovnicima radijalca. U četvrtak sa početkom u 10 časova u prostorijama mesne zajednice Mali Bajmok bit će održana prva od 5 radionica, koja ima za cilj da kroz razmjenu iskustva, prezentacije i studije slučaja utiče na svest naročito starijih sugrađana. Muzička škola konačno je dobila novu fasadu. Gradonačelnik Subotice Jene Magle i svečano je predao obnovljenu zgradu njenim učenicima i profesorima. Grad je za ovu investiciju izdvojio oko 22 miliona dinara, a finansijsku pomoć je pružio i Pokrajinski sekretarijat za privredu, zapošljavanje i ravnopravnost polova. Radovi su trajali nešto više od godinu dana, a samim završetkom i centar Subotice poprimio je mnogo lepši izgled. Ova zgrada je izgrađena pre 167 godina, dok se muzička škola u nju uselila davne 1868. godine. Od tog datuma u Subotici je pokrenut intenzivni muzički život. Danas ovu školu pohađa oko 700 učenika. Gradonačelnik Subotice Jene Maglej i predsjednik Skupštine grada Ilija Maravić otkrili su novu ploču na školi koja predstavlja novi sjaj fasade. Direktorka muzičke škole, koja je održala kratak govor, je istakla da sada i učenici, ali i profesori drugačije ulaze u ovu ustanovu. Pokrajinski sekretarijat i lokalna samouprava su pomogli u tome da muzička škola dobije novi sjaj. Veoma nam je drago, svi drugačije ulazimo i izlazimo iz škole otkad se to obnovilo i mislim da svi građani Subotice uživaju u tome. Grad je izdvojio 22 miliona dinara za realizaciju ovog projekta, istakao je gradonačelnik Subotice i zahvalio i bivšem gradonačelniku koji je ovaj projekat i pokrenuo. U posljednjih nepunih godinu dana novo gradsko rukovodstvo nastavilo je sa realizacijom projekta. Svima vama želim, naravno, mnogo zdravlja, direktorici i profesorima da sa uspehom i sa kvalitetnim radom koriste ovaj objekat, a ja mislim da je ovaj i centar grada, centar Subotice, dobio zaista jedan novi, dragu i malo drugačije sad da izgleda centar Subotice nego što je izgledao sa ranijem fasadom i mislim da ćemo u buduće i ove projekte morati da nastavimo što se tiče uređenja fasada u centru Subotice. Svako ko prođe ovde sigurno se mnogo bolje osjeća nego što je to bilo ranije. Pokrajinski sekretarijat za rad, zapošljavanje i ravnopravnost polova također je pomogao projekat i to sa 4 miliona dinara. Na zamenik pokrajinskog sekretara Balint Juhas je istakao da odaje priznanje lokalne samoupravi na realizaciji projekta. Ja u moje lično ime i u ime sekretarijata mogu samo da poželim da što duže učenici koriste ovu zgradu, ove mogućnosti, sve više talenata izađu na kapi ovog objekta. I želim lokalnoj samoupravi, gradu Subotici, da što više sličnih projekata završe u sljedećem periodu.
I u narednoj godini nastavit će se ulaganje u ovu školu zarad boljih uslova, a isto tako najavljeni su i radovi na drugim fasadama u centru grada. Svečanosti ovoga dana doprinijeli su i sami učenici koji su pokazali samo deo onoga što su upravo u ovoj školi naučili. Ukoliko ste dama bez posla, želeli biste da radite u renomiranoj italijanskoj konfekciji Calcedonia, javite se u Nacionalnu službu za zapošljavanje. Svakog utorka o 12 časova ova služba organizuje grupne razgovore sa zainteresovanim nezaposlenima kojima se prezentuju uslovi rada u ćerki firmi ove kompanije Gordon, koja se nalazi u privrednoj zoni Mali Bajmok. Calcedonia na nedeljnom nivou traži od ove službe da im uputi 20 zainteresovanih, od kojih njih 10 i dobije posao, što će se nastaviti sve do polovine 2015. godine. Jednom do dva puta nedeljno subotička filijala Nacionalne službe za zapošljavanje organizuje grupne informativne razgovore sa nezaposlenim osobama koje upućuju na razgovore za posao kod poslodavaca koji imaju potrebu za radnom snagom. Na samim sastancima nezaposlenima se prezentuju uslovi rada. Ovakvi razgovori se u posljednje vreme organizuju na nedeljnom nivou za potrebe italijanske Calcedonije, gde se nezaposleni upućuju na razgovor za radno mesto šivača ženske konfekcije. Svi razgovori organizuju se u saradnji s poslodavcima sa kojima se definišu termini za razgovor s nezaposlenima, koji prethodno dobijaju savete za sastavljanje radne biografije i predstavljanje pred poslodavcem. Pa ja ne tražim dugo posao zato što sam radila u Solidu, pa sad sam počela da tražim posla. Ja već godinu dana čekam na posao. Ja sam bila na trudničkom i onda sam postala bez posla i već godinu dana. Pa nadam se da ću dobiti posao jer ipak 10. godina ne imam posao, tako da nadam se. Calcedonia na nedeljnom nivou traži od ove službe da im uputi 20 zainteresovanih, od kojih njih 10 i dobije posao, što će se nastaviti sve do polovine 2015. godine. Osim Calcedonia, u prethodnom periodu organizovani su razgovori sa nezaposlenim vozačima, koje traži 8 preduzeća, kao i razgovori sa nezaposlenima koji su zainteresovani za poslove kuvara, pomoćnog kuvara, konobara i molera. Ovo je svakog utorka u sali 65, pa ovim putem također pozivam sva nezaposlena lica da dođu kod nas i ukoliko se interesuju za takvu vrstu posla, da dođu kod nas da ih uputimo kod poslodavca. Od početka godine zaključno s krajem septembra sa evidencije ove službe ukupno je zaposleno 3037 lica. Prema statističkim podacima, u septembru 2014. godine u Subotici je evidentirano 10.474 nezaposlena lica, što je za 1.265 lica manje u odnosu na isti period prošle godine. U Subotici je zvanično počela grejna sezona koja će trajati 6 meseci. Ekipe Subotičke toplane imale su nekoliko intervencija zbog pritužbi građana da radijatori nisu topli na prozivci i radijalcu. Subotička toplana je spremno dočekala grejnu sezonu jer su urađeni svi potrebni remonti na gasnim i postrojenjima na mazut, a ukoliko dođe do nestašice gasa, osigurane su dovoljne količine mazuta. Miljan Marković kaže da je zadovoljan grejanjem. Ranije godine je u zgradi gde živi na adresi Trg cara Jovana Nenada broj 10 bilo problema sa grejanjem, ali oni su otklonjeni u proteklom periodu. Kod nas je počelo grejanje još pre 2 dana, bile su neke probe i preko noći su grejali, a preko dana je bilo isključeno. Međutim, od juče greju redovno, detaljno i ja sam potpuno se zadovoljan sa grejanjem koji pruža toplana. Subotička toplana u grejnu sezonu je ušla sa rekonstruisanim toplovodnim sistemom, remontovanim gasnim i mazutnim postrojenjima. Cena grejanja se za sada neće korigovati. Evo, posle 6 meseci investicionih radova i opreme koje smo ugradili u gradski daljinsko grejanje, danas smo krenuli zvanično sa grejanjem, tako da očekujemo da u toku dana svi stanovi budu topli. Bilo je poziv građana, ali u veoma malom broju. Imamo 2 ekipe koje su spremne za intervenciju i oni se nalaze na terenu. Subotička toplana ima 10.450 potrošača, od kojih je 200 poslovnih. Grejna sezona se završava 15. aprila 2015. godine. Većina škola u Subotici učestvovala je u štrajku prosvetara skraćivanjem časova na 30 minuta, čime je ispoštovan minimum procesa rada. Zahtevi sindikata su izuzimanje zaposlenih u obrazovanju od najavljenog smanjenja plata u javnom sektoru, kao i donošenje pravičnog zakona o platama u javnom sektoru na bazi platnih razreda.
Ovim povodom je i u Beogradu održan veliki protest prosvetnih radnika, na kom su učestvovali i predstavnici sindikata iz Subotice. Zaposleni u Politehničkoj školi i članovi sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost su pre dva dana doneli odluku da se ipak ide u štrajk sa minimum procesa rada, odnosno da se časovi skrate na pola sata, iako je prvobitno bilo najavljeno da nastave uopšte neće biti. Sa druge strane imaju oni škola, pre svega srednjih, koje su nakon najava o obustavi rada ipak održali časove od 45 minuta. Tako da su neka deca danas imala časove od 30, a neka od 45 minuta. Prvo kad čujemo vest kasnije su časove, normalno odgovara nam, ali u suštini, da budem iskrena, ne stignemo mi ništa da odradimo na tom času od pola sata. U suštini ne može lepo da se ispredaje, to je čisto eto, jedan dan da malo, da odmorimo u suštini, tako da nisu to neki časovi, baš u suštini stvarno se ne stigne dok profesor upiše čas, dok mi počnemo i bude tu i 25 minuta, 20 minuta, što ne može ništa se postigne za to vreme. Predstavnici Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine prisustvovali su velikom protestu u Beogradu, gde se okupilo oko 3000 prosvetnih radnika iz cele Srbije, koji su došli da iskažu svoje nezadovoljstvo. Na protestu su upućene poruke predstavnicima ministarstva i skup je ocenjen kao veoma uspešan. Što se tiče dalje, znači mi nećemo stati na ovim protestima, protesti će se i dalje održavati, vidjet ćemo znači kako će to teći, ali sigurno će protesta i biti u buduće, jer će biti ne samo ovih razloga za štrajk, nego će verovatno biti zamrzavanje plata i ko zna šta će se još tu umanjivati. Mi smo spremni znači dalje da idemo na proteste, verovatno će biti i na nivou škola neki oblici štrajka, verovatno 30 minuta ili nekad znači jednodnevan štrajk ili jednočasovno upozorenje. Uglavnom ćemo i dalje na neki način pokazivati vlastima da nismo zadovoljni sa ovim, sa njihovim odnosom prema prosvetu. U Subotici je po podacima Nezavisnog sindikata prosvetnih radnika Vojvodine 90% škola bilo u štrajku uz minimum procesa rada, čime su prosvetari pokazali da su složni i istrajni u svojim zahtevima. U kom pravcu treba da se realizuje strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja Srbije u periodu od 2014. do 2024. godine, tema je ovogodišnjeg četvrtog poljoprivrednog foruma Hrana za Evropu. Skup u organizaciji Ekonomskog instituta iz Beograda i Društva agrarnih ekonomista Srbije otvorili su gradonačelnik Subotice Jene Maglaji i državni sekretar Zoran Rajić. Izrada pomenute strategije, usvojene pre oko tri meseca, bio je jedan od osnovnih ciljeva kada je ovaj forum prvi put organizovan pre četiri godine, a nakon njenog usvajanja sledi izrada kvalitetnih programa potrebnih za njenu implementaciju. Na pitanje da li se realizacijom strategije može ostvariti radni naslov ovogodišnjeg foruma, srpska agroprivreda ima potencijal od 30 milijardi evra, u Ekonomskom institutu kažu da to nije realno, ali je realno da se dostigne trostruko veći rast poljoprivredne proizvodnje sa sadašnjih 3,5 na 12 milijardi evra. Postignemo li to, mislim da će rezultat biti sjajan, jer treba imati u vidu da je nama bruto domaći proizvod na nivou od nekih 35 milijardi evra i koliki bi to bio generalno doprinos i razvoju Srbije i nekom povećanju makroekonomske stabilnosti. Jedno od izrečenih mišljenja jeste da se strategija poljoprivrede i ruralnog razvoja za period do 2024. mora realizovati kroz donošenje nacionalnih programa razvoja poljoprivrede i ruralnog razvoja i istovremenom doslednom primjenom zakona o podsticajima u toj oblasti, odnosno da se razvoj poljoprivrede mora bazirati na konceptu razvoja bez genetički modifikovanih organizama. Dalje, poljoprivreda se mora bazirati na konceptu razvoja poljoprivredne proizvodnje bez genetički modifikovanih organizama, jer sa ulaskom genetički modifikovanih organizama srpska poljoprivreda ne može biti konkurentna imajući u vidu našu agrarnu strukturu. Mi možemo biti konkurentni jedino na regionalnom i evropskom tržištu prepoznatljivi sa proizvodima iz organske poljoprivrede i integralno kontrolisane konvencionalne poljoprivredne proizvodnje.
Državni sekretar u Ministarstvu poljoprivrede i životne sredine Zoran Rajić najavio je na skupu da usvojenim rebalansom republičkog budžeta nije diran fond sredstava namenjen poljoprivredi, a da je stvoren finansijski okvir za sprovođenje strategije. On je najavio da će do kraja godine biti donet niz zakona koji proističu iz spomenute strategije, a koji će predstavljati, po njegovim rečima, prvi korak ka institucionalnim i zakonodavnim reformama koje nam slede. Morat ćemo se snalaziti kako znamo i umijemo, ali u svakom slučaju za poljoprivrednike je dobra vest da ovim rebalansom nije diran fond, nisu dirana sredstva poljoprivrede, odnosno ostali smo na istom onom iznosu koji je bio i pre toga. Za sljedeću godinu su pregovori u toku, vidjet ćemo šta tu možemo da očekujemo. Sve ovo što sada izlazi u javnost, u stvari sve spekulacije i razne varijante, ali se ja nadam da će se tim uspjeti izboriti u interesu naših poljoprivrednika za što veće sredstva. Predstavnici pokrajinske vlade izneli su stav da se realizacijom strategije moraju uvažiti regionalne razlike. Naš odgovor na to pitanje je molimo vas uključite nas u taj proces, pošto do sada nismo bili uključeni u taj proces i mislim da je to protivprirodno postavljanje stvari. Drugo pitanje koje je izuzetno važno je, Srbija nije identična i jednaka u svim svojim delovima. Ona je jednako lepa, ali nije ista. I utoliko mora i strategija da uzme u obzir te mikroregionalne razlike koje postoje između Šumadije, Vojvodine, zapadne Srbije, istočne, jugoistočne Srbije. Četvrti poljoprivredni forum Hrana za Evropu u organizaciji Ekonomskog instituta i Društva agrarnih ekonomista Srbije, koji je počeo u Subotici, okuplja predstavnike državnih institucija, agrarnih kompanija i stručnjake agrarne ekonomije na temu realizacije pomenute strategije razvoja poljoprivrede. Forum se završava sutra. Dolaskom hladnog talasa pojačana je potražnja za ogrevom, ali ne i prodaja. Iako je se većina onih koji godinama koriste čvrsto gorivo kao ogrev još leto snabdela drvima ili ugljem, ne tako mali broj sugrađana dolazi da se raspita za prodaju ogreva u vrećama. Cena ogreva nije se menjala za razliku od prošle godine, ali je kupovna moć građana još manja, pa samim tim ni prodaja nije zavidna. Veronika Toldi došla je u drvaru, ali ne da kupi ogrev, nego da zameni butan bocu. Veronika kaže da je 8 kubika drva i 2 tone uglja kupila još letos, a da je novac za to sakupljala od prošle godine. Isto tako, već sada počela je da odvaja za narednu godinu, od svake penzije po 2000 dinara. Od proleća do leta, dok ne pokisne sve i tako da bude suvo, ali ložimo i ugalj i drva smo spremili, ali nismo kao do sada jer cene su takve da sad da li ćemo izvući, to zavisi od zime još. Cene ogreva se nisu menjale u odnosu na prošlu godinu. Ugalj Banović je 14.000 dinara po toni, kleka 10.545 dinara, eko ugalj 9.400 dinara, dok je kubik drva i dalje 4.800 dinara i to ispilano i odvezeno do kuće. Poslije jučerašnjeg dana, danas se malo povećalo interesovanje građana. Nažalost, prodaja nije što se nas tiče trgovaca, jer ljudi, oni koji su imali mogućnosti da li gotovinom, da li preko sindikata, udruženja građana, oni su se već uglavnom snabdjeli, a ovi koji do sad nisu, oni tek sada moraju da vade zadnje rezerve ili traže mogućnost na koje, kako bi se obezbedili za grejanje, da kupe neki ogrev. Nažalost, nekih posebnih pogodnosti što se tiče nas trgovaca i prodaje nema. Kako znamo, ni banke ne daju još namenske pozajmice, kredite i tako dalje. Tako da ljudi su primorani da kupuju u mnogo manjim količinama, koliko para, toliko muzike, odnosno uzimaju ogreva koliko imaju para. Nakon poplava koje su se dogodile u maju, nema proizvodnje domaćeg uglja, pa se uvozi ugalj uglavnom iz Bosne i Hercegovine. Cene su kalkulisane na bazi evra, pa se poskupljenje ogreva ne očekuje, osim ukoliko evro ne pređe cifru od 120 dinara. Ove godine povećan je broj slučajeva mučenja i zlostavljanja životinja u odnosu na prošlu godinu. U dva slučaja na brutalan način su mučene mačke, tako što su nepoznata lica iz puške pucala u njih, a u dva slučaja su mučeni psi. Pre nekoliko dana iz lovačke puške ponovo je pucano u mačora sa 9 hicaca i to u centru grada. Vlasnik mačka kaže da je njegov ljubimac nestao tokom vikenda i da je bio šokiran kada je video da mu je povređen ljubimac.
Mačka, starog 5 meseci, naš sugrađanin Robertino Širola je pronašao na ulici i usvojio ga. Odmah je postao ljubimac svih zaposlenih u firmi. Širola kaže da se mačak u subotu nije vratio u kancelariju i da je odmah počeo da ga traži. Doživio je šok kada je video fotografije na Facebooku koliko je bila unakažena glava njegovog ljubimca. Po slikama smo pretpostavljali da je našla mačka, pošto je bila toliko unakažena da nismo mogli da je prepoznamo po nekim šarama. Onda smo otišli do žene koja je mačku stvarno zbrinula i mačka je bila naša. Prepoznali smo je po šarama, bila je vidno uplašena, povređena. Mi smo je preuzeli, nosili kod veterinara, tamo je primila terapije i sada je 28.10. zakazana operacija da se vade ove timetkići iz tela i morat ćemo da je kastriramo. U komunalnoj inspekciji kažu da su imali nekoliko prijava zbog mučenja životinja. Komunalni inspektor zajedno sa policijom postupa u ovakvim slučajevima. Ove godine prijavljeno je mučenje jedne mačke i dva psa. U većini slučajeva mi je onda zajedno sa policijskom upravom, s obzirom da je zlostavljanje životinja krivično delo, mi prijavljujemo policijskoj upravi ukoliko to stranke nisu prijavile i u saradnji sa policijskom upravom postupamo. Ponekad dobijemo čak prijevu od same policijske uprave i onda zajednički nastupamo. Takvi slučajeve smo imali 3 do sada gdje smo zajednički nastupali, međutim u kontaktu smo u vezi istoga. Mačak se sada osjeća bolje, iako mu je u telu još ostalo zrnaca sačme. Za utorak je zakazana operacija, pa će vidjeti na koji način će dalje da ga leče. Više neće biti u kancelariji, nego će ga usvojiti kolega od Širole, kako bi ljubimac imao sigurno okruženje. Ekonomski fakultet u Subotici i Fakultet za socijalne nauke iz Trnave u Slovačkoj uspostavili su naučno-tehničku saradnju. Tim povodom dekani 2 fakulteta, Nenad Vunjak i Petar Horvat, potpisali su sporazum o saradnji koji podrazumeva razmenu studenata osnovnih i master studija, razmenu udžbenika, objavljivanje naučnih radova u časopisima u Srbiji i Slovačkoj, razmenu nastavnika i profesora. To sve treba da dovede, kako je ocenjeno, do uspostavljanja čvrstih odnosa 2 fakulteta, odnosno Univerziteta u Novom Sadu i Univerziteta Sveti Ćiril i Metodije u Trnavi, kojima ovi fakulteti pripadaju. Sporazum o saradnji koji podrazumeva razmenu studenata osnovnih i master studija, razmenu udžbenika, objavljivanje naučnih radova u časopisima u Srbiji i Slovačkoj, razmenu nastavnika i profesora potpisali su dekani 2 fakulteta. Dekan fakulteta iz Trnave Petar Horvat ocenio je da ovim konačno počinje saradnja 2 fakulteta i naglasio značaj da se ta saradnja odvija sa visokoškolskim ustanovama iz Subotice, odnosno Vojvodine, gde živi značajan broj pripadnika slovačke nacionalne manjine. U okviru ove saradnje očekujemo mobilnost između studenta i saradnika i nastavnika, također učešće u izradu međunarodnih naučnih projekata, razmenu iskustava u naučnoj i pedagoškoj oblastima, a također i izdavanje zajedničkih stručnih i naučnih publikacija. I s obzirom da smo u Subotici, rado bi sarađivali i sa slovačkom zajednicom koja je u ovom gradu. Dekan Ekonomskog fakulteta u Subotici, profesor dr. Nenad Vunjak, istakao je da se očekivanje ovog fakulteta najveće u sektoru javne uprave, s obzirom da fakultet iz Trnave ima velika iskustva u toj oblasti, odnosno da fakultet iz Subotice ima strukovni program studija iz ove oblasti. Vunjak je istakao da je ovim još više produbljena saradnja sa naučnim institucijama iz Slovačke, pošto je ranije uspostavljena saradnja sa Ekonomskim univerzitetom u Bratislavi. Nama je posebno interesantno to područje javne uprave koju oni imaju razvijenu, jer je fakultet više usmjeren u tom pravcu. Što znači da možda radimo određene projekte. Mi imamo jedan studijski program na strukovnim studijima akreditovan koji kreće od iduće godine upravo vezan za javnu upravu i koristit ćemo njihovo iskustvo u tom delu. Saradnju 2 fakulteta potpomažu i Univerzitet u Novom Sadu, odnosno Univerzitet Sveti Ćiril i Metodije u Trnavi. Tim povodom potpisane sporazume stavili su i prorektori 2 univerziteta.
U Subotici je održana obuka za sudove i javna tužilaštva po pitanju komunikacije i odnosa sa javnošću. Pravosuđe mora biti potpuno otvoreno prema medijima i javnosti jer samo na taj način može da zadobije poverenje građana. Cilj obuke je da se izradi komunikaciona strategija. Demokratija jedne zemlje ogleda se pre svega u odnosu suda prema građanima, a ključ za nezavisnost pravosuđa leži u komunikaciji sudova sa javnošću. Transparentnost sudova treba da bude na visokom nivou, kako bi javnost mogla da prati jedan slučaj od početka do kraja suđenja. Tu se prvenstveno misli na praćenje predmeta od momenta kada je neko lišen slobode, istražnog postupka, podizanje optužnice i presude. Naš zadatak je danas ovde da izradimo jednu komunikacionu strategiju odnosa s javnošću, tužilaštvima i sudovima, da će svako tužilaštvo i svaki sud komunicirati s medijima i komunicirati s javnošću na svoj način. Prosto neki slučajevi su interesantni, recimo za lokalnu sredinu, a ne za celu državu, i onda to tužilaštvo treba da prilagodi tima svoje predstavnike koje će komunicirati s medijima iz te sredine. Do pre 10 godina pravosuđe se nalazilo u medijima samo kada postoji neka afera, neki problem. Dakle, uvek su bili pasivni u komunikaciji s medijima. Dakle, morali su da odgovaraju onda kada postoji neki problem. Upravo ono što mi želimo ovde da ukažemo jeste da treba da budemo aktivni, da treba da pričamo o tome šta radimo, da treba da, objašnjavajući građanima preko vas šta radimo, njima činimo sudove i tužilaštvo dostupnije u granicama zakona. Ako pravosuđe zaista jeste nezavisno, onda je neophodno da pravosuđe to jasno i pokaže javnosti. Zbog toga su neophodne obuke kako bi se u sudovima i tužilaštvima izradila PR strategija. Negde je želja i Pravosudne akademije kao institucije koja se bavi edukacijom, ali i ostalog dela pravosuđa da se malo unaprede koliko je god to moguće odnosi između sudova, javnih tužilaštva i medija, pošto negde je praksa neujednačena, negde imamo bolji odgovor pravosudnih organa kada su u pitanju mediji, a negde to ponekad i zakaže. U projektu učestvuje Pravosudna akademija i cilj je da se uspostavi otvoreni sistem u radu sudova i tužilaštva. Sljedećeg petka biće održan drugi dan obuke. Poslednju nedelju oktobra Društvo sa cerebralnom i dečijom paralizom obeležava kao Nedelju solidarnosti. Obeležavanje ove nedelje traje do 31. oktobra, a osnovni akcenat stavlja se na ravnopravnost, jednakost i solidarnost. U ovom društvu ističu da žele da istaknu važnost multisektoralnog pristupa invalidnosti u pravcu stvaranja uslova za ravnopravno i puno učešće osoba sa invaliditetom kroz inkluzivno obrazovanje, zapošljavanje, socijalnu politiku, imajući u vidu standarde Evropske unije i težnju ka uključenju naše zemlje u Evropu. Centralna manifestacija će se održati 30. oktobra, na kojoj će se okupiti 34 predstavnika organizacije, gde će biti održane dve tribine, i to socijalno preduzetništvo i zakon protiv diskriminacije osoba sa invaliditetom. Iako je taj zakon donesen pre 8 godina, osobe sa invaliditetom nisu dovoljno upoznate sa njim i ne znaju da ga koriste. Oni naprosto ne znaju da ako nisu zadovoljena njihova prava o zapošljavanju, nisu zadovoljene njihova prava kod školovanja, nisu zadovoljena njihova prava, recimo, o banalnim stvarima, javnom informisanju, naprosto oni imaju pravo da podnesu tužbe, da se to reguliše na način koji taj zakon govori. Uz obezbeđenje uslova prilagođenosti i primene univerzalnog dizajna, osobe sa cerebralnom i dečijom paralizom većinu stvari mogu raditi bolje od mnogih drugih. Iz tog razloga u društvu traže mogućnost da ravnopravno i pod jednakim uslovima učestvuju u svim aktivnostima društvenog života zajednice, kako bi zajedno obezbedili i viši i bolji ekonomski i društveni napredak. Centralnoj manifestaciji će prisustvovati i predstavnici lokalne samouprave, i to na najvišem nivou. Inače, grad je za 2014. godinu udruženju na javnom konkursu dodelio 150.000 dinara, i to je jedna vrsta konkretne pomoći. Također grad za udruženje daje prostorije u zgradi nove opštine, i to je jedan od glavnih načina na koji mi podržavamo udruženje koje se bavi tom tematikom. Predsednica društva ističe da i dalje postoji diskriminacija nad osobama sa invaliditetom, i to na mnogim nivoima, od najizgled najbanalnije arhitektonske barijere do niza drugih barijera na svakom koraku.
Bilo bi to sve u nedeljnom pregledu najznačajnijih dešavanja. Ostanite i dalje uz program Ju Eko televizije. Prijatno veče.